Predsjednik Mišihata Islamske zajednice, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, primao je direktora Vakufske direkcije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, hafiza dr. Senajda Zajmovića, koji u Novom pazaru boravi u svojstvu učesnika Međunarodne konferencije o islamskoj ekonomiji i financijama, koja se održava na Internacionalnom univerzitetu, a u saradnji sa Internacionalnom islamskom Vakf fondacijom iz Velike Britanije i univerzitetom u Dandiju u Škotskoj. Tom prilikom muftija Dudić i direktor Zajmović razgovarali su o aktuelnim projektima Mešihata s posebnim osvrtom na izgradnju objekta Muške medrese.